U okviru obilježavanja 21. godišnjice Brčko-distrikta Bosne i Hercegovine u sali tehničke škole održano je državno prvenstvo u latinoameričkim i standardnim plesovima, kao i međunarodni open turnir Brčko Gala Night 2021. Na ovoj manifestaciji učestvovalo je preko 350 učesnika iz 5 država. U kategoriji amatera državno prvenstvo Bosne i Hercegovine u standardnim plesovima titulu državnog prvaka osvojio je sportsko-plesni par domaćeg plesnog kluba Mambo Brčko, Lovro Peraković i Hana Grahovac, dok su također isti par se okitili titulom pobjednika Kupa Bosne i Hercegovine u latinoameričkim plesovima. Na međunarodnom turniru Brčko Gala Night u latinoameričkim plesovima pobjedu odnio sportsko-plesni par iz Srbije, iz plesnog kluba BES, Danilo Fatić i Nina Mozić.